Srpska lista spremna je da glasa za obaranje vlade Ramuša Haradinaja ako opozicija obezbedi 51 poslanički glas u Skupštini Kosova, izjavio je poslanik Srpske liste Igor Simić, a prenosi Gazeta Metro. Kako se navodi, Simić je za televiziju Pink izjavio da će se vratiti u Skupštinu Kosova u trenutku kada opozicija prikupi 51 potpis za smenu vlade. On je dodao da Srpska lista nije u kosovskom parlamentu jer želi da bude sa svojim narodom, a ne da svojim prisustvom daje legitimitet skupštini sednicama, jer su oni formirali vojsku sa 107 glasova. Šta bismo uradili sa 9% ili 10 glasova? U skupštinu ćemo ući čim parlamentarna opozicija prikupi 51 potpis za pad vlade, rekao je Simić.